Ban Borić je prvi poznati bosanski ban. Prema nekim historičarima, u prvom redu Vladimiru Ćoroviću, ban Borić rodio se 1125. godine, a po nekim oko 1100. godine. Prvi siguran pomen bosanskog bana Borića imamo kod bizantijskog pisca Jovana Kinama u opisivanju ratovanja između Ugara i Bizantinaca kod Branićeva 1154. godine. Vrlo je vjerovatno da je ban Borić Bosnom vladao i prije toga, ali nema podataka kada je on došao na vlast i pod kojim okolnostima. Ban Borić je ratovao protiv bizantske vojske oko Branićeva 1154. godine i to zajedno sa ugarskim kraljem. Protjeran je iz Bosne 1164. godine kada vlast preuzima Bizantijsko carstvo.